Najvažnije vesti ovog jutra stižu iz Španije. Prikupljaju se dodatne informacije posle jučerašnjeg smrtonosnog napada u Barseloni. Na vezi je otpravnik poslova ambasade Srbije u Španiji, Katarina Milenković. Gospođo Milenković, koje su najnovije informacije i da li je potvrđeno da među žrtvama nema naših državljana? Dobro jutro. Dobro jutro vama, Verice, i gledaocima jutarnjeg programa. Španija je provela tešku besenu noć nakon stravičnog terorističkog napada koji se dogodio juče u centru Barcelone u popodnevnim časovima. Prema poslednjim informacijama nadležnih službi unutrašnjih poslova Španije, život je izgubilo 13 osoba, dok je broj povređenih sada 88, s tim što je 16 osoba u veoma teškom zdravstvenom stanju. Među nastradalima ima stranaca. To su zvanične informacije katalonske policije. Ambasada je u redovnom kontaktu sa nadležnim španskim organima. Sinoć, u kasnim večernjim časovima, katalonska policija nam je rekla da nema spisak žrtava i da će nas obavestiti čim budu imali informaciju da li među nastradalima ima državljana Republike Srbije. Jutros u 7:40 sam ponovo razgovarala sa nadležnim službama u Barseloni. Do ovog momenta nismo dobili informaciju da među nastradalima ima naših državljana. Sredstva javnog informisanja u Španiji prenele su da su među žrtvama jedan belgijski i jedan nemački državljan. Želim još da kažem da je vlada Španije proglasila trodnevnu žalost povodom nastradalih u ovom tragičnom događaju. Danas u podne na trgu Katalunja u centru Barcelone biće održan minut ćutanja za žrtve. Toliko za sada iz Madrida.